mogućnost, kada kažem imamo, mislim na sve građane Crne Gore, od 18. septembra do 15. decembra da prijavljujemo nepravilnosti u oblasti sive ekonomije i na taj način pokrenemo zaista jedan nezaustavljiv proces. Što znači, inspekcijske ekipe naplaćuju kazne, polovina od tih kazni ide na društveno odgovorne projekte kako je propisala i vlada i time ćemo znati gdje ide naš novac i kome konkretno pomažemo. Sada pričamo o akciji Budi odgovoran, od tebe zavisi siva zona 0%, a u narednih nekoliko trenutaka upoznaćemo se sa 17 projekata za koje će se glasati, kao što sam već rekla, do 15. decembra i vidjet ćemo kome će ići upravo naš novac. Krećemo. Marija Jović, PR ministarstva rada i socijalnog staranja, dama sa kojom ćemo se, ja se iskreno nadam, često družiti u okviru emisije 5 do 5 na Atlas televiziji. Marija, naša draga, dobro nam došla. Bolje vas našla i hvala na pozivu. Napravili smo ovih 17 projekata upravo da mi u ovoj situaciji ne bi pokušavali sve živo da iščitamo ili da onako na pamet kažemo i neke koje su vrlo bitne zaboravimo. Za početak, ono što jeste tako, do kraja ove akcije nećemo uspjeti da realizujemo svih 17 projekata, ne može sav novac da se proslijedi na svaku ovu akciju, ali može na veliki broj njih. Ti nam pričaš danas, pretpostavljam, o 4 i imamo jednu dobru vijest, a to je da je već sakupljeno 200.000 eura, je li tako? Upravo tako, Dejana, ja se iskreno nadam da će građani prijavljivati nepravilnosti, da ćemo mi sakupiti novac za svih 17 projekata, to bi bilo stvarno idealno, jer svih 17 projekata je jako važno, iz različitih su oblasti, društveno značajni su i nadam se da ćemo uspjeti da obezbedimo novac za svih 17. Ja ću danas predstaviti 4 prijedloga koje su i domena socijalne i dječje zaštite. Da li su oni već dobili novac, ta 4? Ne, nisu. Nijedan od ovih 17 prijedloga nije zvanično dobio novac, jer ćemo tek 15. decembra znati koji će prijedlozi biti na listi. Znači, kakav će biti, kakav će biti redoslijed. Sada je novac obezbeđen za 4 prva prijedloga koja budu 15. decembra imala najviše glasova. Kada je počela sama kampanja sada 18. septembra, bila su prikupljena sredstva za 3 prijedloga, što znači da od 18. septembra od današnjeg dana prikupljeno je još 50.000 eura. Znači, mi vjerujemo i nadamo se da će se prikupiti sredstva za svih 17 i to bi bilo stvarno idealno, jer u prethodnoj etapi kada smo realizovali ovaj projekat, bila su prikupljena na početku samo sredstva za 2 projekta, a kasnije i za preostala 3, jer u prošlom projektu je bilo svega 5 prijedloga. A na kakve projekte možda građani najbolje reaguju, odnosno gdje se vidi da imaju najmekše srce? Pa najmekše srce imaju upravo iz domena socijalne i dječje zaštite i zdravstvene zaštite. Jer upravo to su neke oblasti koje su najinteresantnije i negdje gdje najviše treba ulagati. Ja bih, ako dozvoliš, sad predstavila ova 4 projekta. Hvala ti. Znači, prvi projekat koji se nalazi pod rednim brojem 4 jeste projekat koji se odnosi na nabavku mobilijara za opremanje igrališta, odnosno parkova u opštinama u Crnoj Gori, dnevnim centara i to za djecu sa invaliditetom. Ovo prijedlog zajedno Ministarstvo rada i socijalnog staranja radi sa nevladinom organizacijom Udruženja mladih sa hendikepom. Ideja se odavno rodila i mi smo razmišljali kada i gdje da apliciramo za sredstva za ovaj projekat i nekako smo bili najbliži ovoj ideji da upravo to radimo preko kampanje Budi odgovoran. Znači, kada se obezbijede sredstva, nadamo se da hoće za ovaj projekat, jer je jako značajan da bi i samoj djeci koja su invalidskim kolicima omogućili da borave na otvorenom prostoru zajedno sa svojim vršnjacima, jer na to imaju zapravo i pravo, bez obzira što imaju određeni invaliditet. Kupit će se ljuljaške i vrteške za njih, koje su prilagođene njima. Rekla bih da u Crnoj Gori samo u jednom parku postoje 2 ljuljaške namjenjene djeci sa invaliditetom, i to ovdje u glavnom gradu, u Kraljevom parku.
Tako da se nadamo da ćemo omogućiti kroz ovaj projekat nabavku ovog mobilijara i omogućiti samoj djeci da više vremena provode na otvorenom i sa svojim vršnjacima i da ne budu nekako izolovani i da ne budu uskraćeni za neke lijepe trenutke u njihovom djetinjstvu. Drugi projekat koji se nalazi pod rednim brojem 5 na ovoj našoj listi kampanje jeste projekat koji se odnosi na nabavku opreme za vešeraj ili nešto što je slično čistioni. Za projekat su aplicirali Centar za socijalni rad u Nikšiću, Dnevni centar za djecu i mladu u Nikšiću, njihov sekretarijat. I jedan je jako interesantan projekat zato što bi on omogućio razvijanje servisa kojeg do sada u Crnoj Gori nema. Projekat je zamišljen na taj način da nakon nabavke te opreme u okviru radno-okupacione terapije u toku dana u tom vešeraju rade oni korisnici Dnevnog centra za djecu i mlade sa smetnjama u razvoju, u okviru, kažem, radno-okupacione terapije i oni bi prali, peglali taj veš kako za djecu koja borave u samom tom dnevnom centru, tako i za stare osobe koje su korisnici dnevno boravka u Nikšiću i za stare osobe koje su samohrane i o kojima nema ko da brine. Znači, jedan jako humani projekat koji spaja, ajde kažem, dvije kategorije, stare i djecu koji imaju određene smetnje u razvoju, jako je značajan i održiv je projekat, jer i ostali privredni subjekti i fizička lica mogli bi da koriste usluge tog centra i na taj način bi se naplaćivao novac njima, a kažem, za ove kategorije bi bilo besplatno. Dobro, sljedeći projekat je? Sljedeći projekat je projekat nabavka senzorne sobe za 3 dnevna centra i to dnevni centar Ucinj, Bijelom Polju i Mojkovcu i na ovaj način bi zaokružili priču oko senzornih soba u dnevnim centrima. Ajde, samo za lajke da objasnimo šta su senzorne sobe i čemu služi. Svakako, senzorne sobe su sobe koje se koriste prevashodno u radu sa djecom koja imaju autizam. Jako je uspješna ova terapija, znači kroz same aparaturu koja je različita i stimulaciju samih njihovih čula, razvijaju se ti čuli i omogućavaju im da imaju određeni osjećaj i različita druga čula. Jako uspješna terapija je koja se primjenjuje svuda u svijetu. Mi smo u prvoj fazi ovog projekta Budi odgovoran obezbijedili sredstva za nabavku senzornih soba na Cetinju i u Plavu i kažem, ovdje bi se zaokružila priča ukoliko ovaj projekat prođe i svi dnevni centri, a ima ih 9 u Crnoj Gori, bi imali upravo senzornu sobu. Kažem, najviše se koriste kod djece koji imaju autizam, koji imaju smetnje u govoru, smetnje u pamćenju i tako dalje. Jako uspješna terapija. Četvrti projekat? I četvrti projekat jeste projekat koje Ministarstvo rada i socijalnog staranja radi sa Savezom slijepih Crne Gore i on se odnosi na nabavku modula za zvučne semafore i to u opštinama Podgorici, Baru, Nikšiću, Bijelom Polju, Cetinju i Budvi. Da li bi time onda bile zaokružene sve crnogorske opštine ili ima tu još dosta posla? Pa manje više bile bi zaokružene iz prostog razloga što ima dosta opština koje nemaju, nažalost, semafore i nemaju tu signalizaciju, ali najviše potrebe nekako upravo iz Saveza slijepih su rekli da imaju ovdje u Podgorici i da imaju Baru i Nikšiću. Jer već ovi moduli i zvučni semafori postoje u našem gradu i to jako dobro funkcioniše i korisnici su jako zadovoljni sa tim. Dobro. Marije, mi smo predstavili 4 projekta u kojih smo se danas dogovorili da ćemo pričati u negdje nastavku. Mi ćemo se često, nastavku ove godine, često ćemo se sretati i pričati na najrazličitije teme. Izdvojili smo danas 4 projekta. Kao što je Marije već rekla, 17 ih ima na listi. Građani prijavljivanjem nepravilnosti u oblasti sive ekonomije od 18. septembra, ali tako do 15. decembra, rade svoj posao, glasaju između ostalog i novac ide na različite adrese. Samo još jedna stvar interesuje. Koliko najviše po projektu može biti usmjereno novca? Najviše može biti usmjereno 50.000 eura. Aha, dobro. Dobro, to je u stvari priča koju smo mi danas, eto, čisto malo po površini zagrebili, bit će tu još dosta tema do kraja. Ja te sada pitam sasvim jedno onako relaksirajuće, obično pitanje poslije radnog dana. Imaš li starke? Nemam. A, vidiš, ličiš mi na nekog ko bi mogao imati starke. Vidiš, svi, onako kad ih nešto pitam na tu temu, pravili smo vrlo jednu zanimljivu priču koja će sada startovati. Svi mislimo da su starke, žargonski rečeno, iskočile prije nekoliko decenija, ali prve starke napravljene su prije više od jednog vijeka, vjerovali ili ne. Marija, hvala ti na gostovanju. Puštamo.